Povodom 150 godina od rođenja, naučni skup o životu i dijelu Rejsa Džemaludina Čauševića. Predstavljamo Međlis islamske zajednice Rudo. Počinje rekonstrukcija vakufske kuće Rahmetli Zehre Bahtijarević. Povodom 150 godina od rođenja Rejsa Džemaludina Efendije Čauševića, u četvrtak 17. decembra u Bosanskoj Krupi će biti organizovan naučni skup o njegovom životu. Pod visokim pokroviteljstvom Rejsul Uleme Husein Efendije Kavazovića, ovaj iznimno značajan događaj organizira Muftijstvo Bihaćko u saradnje sa Islamskim pedagoškim fakultetom u Bihaću, Medresom Rejs Džemaludin Čaušević u Cazinu i Međlisom Islamske zajednice Bosanska Krupa, te uz podršku općine Bosanska Krupa i općinskog načelnika Armina Halitovića, te udruženja Rejs Džemaludin Čaušević i Zarapuše pored Bosanske Krupe. Inicijator ovog naučnog skupa, muftija Bihaćki Hafiz Mehmed Efendija Kudić, je izrazio svoje zadovoljstvo što se Rejs Čaušević svako izvjesno vrijeme vraća svome domu, svojoj krajini, jer se u krajini o njemu govori, piše i promišlja u kontinuitetu. Rejsul Ulema Čaušević je zadužio Bosnu i Hercegovinu, islamsku zajednicu, a pogotovo Bosansku krajinu. Ovim naučnim skupom se želi javnost podsjetiti o kakvoj intelektualnoj, moralnoj i ljudskoj veličini se radi. Na naučnom skupu učestvuju vrsni intelektualci iz oblasti islamskih nauka, sociologije, prava i jezika sa univerziteta u Bihaću, Tuzli i Sarajevu. Govorit će i drugi istraživači koji su pisali naučne radove o Rejsu Čauševiću. Izlagači će biti profesori dr. Ismet Bušatlić, dr. Džemaludin Latić, dr. Enes Durmišević, dr. Elvira Islamović, dr. Hajrudin Hođić, dr. Nevzet Veladžić, dr. Fuad Sedić, dr. Hafiz Rifet Šahinović, dr. Fikret Midžić, dr. Belkisa Dolić, dr. Zijad Hasić te dr. Genc Trnavci. Izaslanik Rejsul Uleme će biti dr. Dževad Hođić, direktor Uprave za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a prisutima će se obratiti i načelnik općine Bosanska Krupa Armin Halitović. Dan poslije, u petak 18. decembra, u rodnom mjestu Rejsa Džemaludina Čauševića, a Rapuši pored Bosanske Krupe, bit će upriličen prigodan program. Džumu namaz će predvoditi i hudbu kazivati Vahid Efendija Fazlović, muftija Tuzlanski i izaslanik Rejsul Uleme. Nakon džuma namaza bit će proučena hatma dova pred dušu Rejsa Čauševića. Potom će visoka delegacija posjetiti spomen kuću Rejsa Čauševića i spomen sobu generala Mirsada Sedića, komandanta 511. Brdske brigade, koji je također porijeklom iz ovog mjesta, te prisustvovati prigodnim historijskim časovima o ove dvije važne ličnosti iz ovog mjesta. Rejs Džemaludin Efendija Čaušević je bio vrsni teolog, reformator, mislilac i vizionar, koji je živio u specifičnom vremenu i udario temelje brojnim reformama koje su dugoročno imale krucijalni značaj u podizanju kvaliteta života muslimana i Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Veliki doprinos dao je u oblasti obrazovanja, jer se radilo o izrazito obrazovanom čovjeku koji je poseban akcenat u svome radu stavio na opismenjavanje i obrazovanje žena. Bio je hrabar i odvažan lider svoga naroda. Medžlis Rudo jedan je od povratničkih džemata na području muftista Goraždanskog. Sastoji se od 8 džemata, a to su Strgačina Strmica, Omačina Setihovo Grivin, Sokolovići Rudo i Međuriječje. Svaki džemat ima obnovljenu džamiju, a pored 8 džamija obnovljeno je i 4 mešćida. Mi imamo znači negdje oko 380 do 400 redovnih članova islamske zajednice za svih 8 džemata, ali što se tiče bošnjačkih domaćinstva, povratničkih domaćinstva, izuzetno je mali broj. Brojimo nekih možda stotinjak povratničkih domaćinstava, a kada su u pitanju lične karte, onda ne možemo se ponositi sa tolikim brojem. Znači, veliki broj ljudi koji žive tu imaju adresu prijavljenu u Sarajevu zbog liječenja i sličnih situacija. Trenutno je u toku registracije vakufske imovine na području ovog mežlisa. Ono što je aktuelno trenutno u Rudom jeste proces izlaganja nekretnina, ujednačavanje katastara i grunta, tako da u ovom terminu sad imamo poprilično dosta posla po pitanju vakufske imovine. Što se tiče vakufske imovine, ovdje je vakufska imovina jasno definisana, nema oduzete vakufske imovine, barem ono što mi znamo. Dešavalo se da u
određenim knjigama. Recimo u katastru se nešto vodi kao vlasništvo mežlisa islamske zajednice, a u gruntu je opet upisano kao javno dobro ili obrnuto. Ali sad prilikom ujednačavanja knjiga sve smo uveli na islamsku zajednicu, odnosno zna se ko je pravni nasljednik, odnosno titular vakufske imovine. U Međusu je aktuelno nekoliko važnih projekata. Što se tiče značajnijih projekata, napomenut ću dva projekta vezano za džamiju u Strmici i džamiju u Grivinu, gdje radimo adaptaciju predulaza i pratećih objekata, a budući da su te naše džamije među prvima džamijama koje su obnovljene na ovome području i otvorene, činimo to iz razloga što se prilikom obnove možda više posvetilo pažnje da se što prije džamija završi, jer su džamije faktički bile i tako da kažemo neka sigurnost ili garancija povratnicima da obnavljaju svoje kuće, tako da se možda i prilikom izgradnje nisu koristili baš najkvalitetniji materijali ili se možda žurilo sa vremenom da se što prije uradi, tako da su određeni propusti primjetni. Međus islamske zajednice Rudo u suradnji sa muftisom Goraždanski ušao jedan projekat kultivisanja vakufa, tako da smo na vakufskoj parceli dolu u Grivinu izvršili sadnju negdje oko 150 sadnica oraha, 40 sadnica šljive, 40 sadnica višnje, 50 sadnica lješnjaka i tako dalje. Parcela je bila poprilično zarasla, budući da faktički se njoj nije pristupalo 20 godina, odnosno 25 godina. Nakon krčenja, uklonjanja ovog rastinja i tako dalje, pristupilo se kultivisanju i hvala Allahu Đelešanuhu, voćnjak lijepo napreduje. Medžlis ima jedan aktivan džemat, džamije Kara Mustafe Paše Sokolovića u Rudom, a u drugim džematima vjerske aktivnosti obavljaju se periodično shodno potrebi i prisustvu povratnika. Mektepska pouka organizira se u Medžlisu shodno broju djece i mogućnostima. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je od Ministarstva za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Bosansko-Hercegovačkog entiteta Republika Srpska dobila lokacijske uslove za rekonstrukciju i adaptaciju stare bosanske kuće koju je uvakufila rahmetli Zehra Bahtijarević. Planirano je da u ovom objektu, nakon njegove rekonstrukcije, bude smješteno sjedište muftistva Banja Lučkog. Projekat rekonstrukcije je izradila renomirana projektantska kuća Urbis Centar d.o.o. Banja Luka, a početna sredstva za realizaciju ovog projekta su obezbijeđena od strane Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica.